Opština Šid je ušla u program elektroprivrede Srbije za rekonstrukciju i zamenu starih bandera za nove betonske. Povodom toga, zamenik predsjednika opštine Šid obišao je radove u Vašici koji se odvijaju u ulicama Nikole Tesle i Vojvođanskoj. Na teritoriji opštine Šid će u 8 naseljenih mesta u narednom periodu od nekih mjesec dana biti zamenjeno preko 200 bandera. Drvene će biti zamenjene sa betonskim banderama, isto tako će biti kompletno rekonstruisana i zamenjena elektromreža gdje će biti ugrađeni samonosivi kablovi. Samim tim, osim modernizacije koja je vidljiva, imat ćemo bolje snabdevanje svih krajnjih potrošača, pre svega privatnih domaćinstva u našoj opštini. Veliku zahvalnost prema Elektroprivredi Srbije izražavam u ime svih građana naše opštine i nadam se da će ovi radovi da budu sprovedeni u roku koji je planiran. Završetak radova u Vašici planiran je za 10 dana, a sljedeće mjesto u kojima će se obavljati su Adaševci, Gibarac i Šid.